17. novembra 2019. godine četvorica monstruma iz Brčko distrikta oteli su mladića Edina Zejčirovića i odveli su ga u region Vučilovac. Šta su zlotvori radili Edinu Zejčiroviću? Na koji način su ga mučili i na kraju ubili? Ubistvo koje je potreslo celu Bosnu i region. Šta su majka, otac i brat ispričali, vidjet ćete ekskluzivno na dan godišnjice ubistva Edina Zejčirovića na našem YouTube kanalu. Pogledajte specijal naše emisije Tragovi istine u sredu 17. novembra. Tragovi istine. Novembra 2019. godine četvorica monstruma iz Brčko distrikta oteli su mladića Edina Zejčirovića i odveli su ga u region Vučilovac. Šta su zlotvori radili Edinu Zejčiroviću? Na koji način su ga mučili i na kraju ubili? Ubistvo koje je potreslo celu Bosnu i region. Šta su majka, otac i brat ispričali, vidjet ćete ekskluzivno na dan godišnjice ubistva Edina Zejčirovića na našem YouTube kanalu. Pogledajte specijal naše emisije Tragovi istine u sredu 17. novembra. Tragovi istine.